Mini Obradović, učenici četvrtog razreda osnovne škole Vera Miščević iz Belegiša, pripala je Grand Prix nagrada za najsolistu 20. festivala dečije pesme Mini Tini Fest u Staroj Pazovi, dok je duet Marija Grbić i Milan Bzovski iz osnovne škole Heroji Janko Čmelik iz Stare Pazove osvojio prvo mesto u Tini kategoriji. Osjećam se lepo, srećna sam i nisam to očekivala. Zaista volim da pevam i želim kad porastim se bavim muzikom jer mi to je jako lepo. Ja učestvujem po drugi put i prošle godine smo isto osvojili nagradu, ali ne ovako bitno. Nestvarno se osjećam, nisam ni znao da ću imati ovakav uspjeh. Na 20. jubilarnom festivalu bilo je 20 takmičarskih numera u mini i tini kategoriji. Pored drugo i treće plasiranih u obe kategorije uručena su i specijalna priznanja za interpretaciju nastavnicima muzičkog koji su pripremali učesnike, a specijalna priznanja su dobili i opština Stara Pazova, Centar za kulturu kao organizator i Sanja Dragaš, dugogodišnji saradnik u organizaciji manifestacije čiji je cilj da se podrži što više talenata. Ovdje je cilj da što veći broj dece osjeti čaroliju mine. Onda to nije samo da izađe da otpeva, da će dobiti nagradu ili neće. To je razvijanje samopouzdanja. 20 godina preko 6.000 mališana iz naše opštine je bilo na ovoj sceni, učestvovalo u ovoj manifestaciji pesme i igre. Činilo da i njima i nama bude lepo, a nama je lepo, čime je njima lepo, da te nagrade koje osvajaju, kako se takmiče, ali nije ni najbitnija nagrada, bitno je ono da oni na ovoj sceni uživaju. Jubilarni festival je počeo pesmom Minje subote, koji je bio moderator 18 godina, a zvanično ga je otvorio Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koja je generalni pokrovitelj. Ovaj festival zaista je jedan od najbitnijih i najvažnijih i najveći ponos opštine da se održava, eto, već 20 godina, da nije prekidan i da se uspešno realizuje svake godine. Deca su nešto najvažnije u našim životima i zato neka žive sva deca ovog sveta. U revijalnom delu je nastupio Nikola Vujnović iz Vojke, prošlogodišnji nosilac Grand Prix nagrade, a gost iznenađenja bio je glumac Boda Ninković, dok je program vodio Bane Rosić, Leteća gitara.